Gospodine Ivaniću, hvala lijepo što ste, evo, pored svih današnjih obaveza, izdvojili vrijeme i goste Dnevnika plus TV1. Dobrodošli, hvala još jednom. Hvala vama na pozivu. Evo, predsjedništvo bi na prvoj narednoj sjednici praktično trebalo izvršiti izmjene zajedničke izjave kojom se Bosna i Hercegovina obavezuje na provođenje ekonomskih reformi na putu ka Europskoj uniji. Možete li nam reći u kojem dijelu će se te izmjene dešavati i šta će se mijenjati u odnosu na prvobitno? Sadržajno ništa posebno. Sadržajno imat ćete priliku da vidite da će to manje više ostati u okvirima onoga što smo mi već dali. Ovdje će doći najvjerojatnije do pojašnjenja koja su po mom uvjerenju već bila u tekstu sadržana, ali nekima nisu bila dovoljno jasna. To znači, ubacit će se ponegdje rečenica da će institucije različitih nivova vlasti pa će se dodati u skladu sa svojim ustavnim nadležnostima preduzeti mjere da se zajednički program reformi provede do kraja. Dakle, u skladu sa nadležnostima bit će poziv na ustav u skladu sa ustavom BiH i Daytonskim mirovnim sporazumom. Niko nije imao problem s tim od učesnika razgovora, dakle svi su to od samog starta i podrazumijevali i mislim da se ključ tih promjena vezuje za to. Ima nekih stranaka koje bi išle i dublje u konkretizaciju reformi. E, ja mislim, spominjanje šta treba sve uraditi. Ja mislim da je to pretjerana detaljizacija u ovoj fazi. Mislim da time pomalo izlazimo iz nadležnosti koje predsjedništvo ima i mislim da tu konkretizaciju reformi koja svakako slijedi treba da urade nakon što izjava jednom bude usvojena, potpisana u institucijama BiH i od političkih lidera, da tu onda konkretnu realizaciju treba da urade premijer entiteta i predsjedavajući savjeta ministara. Bilo je neki kritika na vaš račun od strane SNSD-a, Milorada Dodika, to ste već i komentirali, jeli, da prvobitna izjava nije uključivala pozive, ne znam, na Daytonski sporazum, jasno se tražilo preciziranje nadležnosti, da je bila na štetu Republike Srpske i tako dalje i tako dalje. Kako gledate, kako komentarišete ove kritike? Pa to je kad neko hoće da traži primjedbu gdje u stvari nema ni osnove. Od samog starta je bilo jasno da ta izjava nijednog trenutka ne izlazi iz ustavnih nadležnosti pojedinih nivoa vlasti, jer su ministri više nego jasno rekli, jer su oni koji su se bavili idejom, da u ovoj fazi njih promjene nadležnosti i promjene ustava ne interesuju, da ih upravo interesuju stvari koje bi trebali biti zajednički definisani i da na takav način onda, a to je ekonomija, da dobijemo nešto pozitivno, da dobijemo veću podršku, da nam se otvore vrata ka statusu kandidata, što bi za Bosnu i Hercegovinu bilo presudno. I onda, naravno, Dodik je tu tražio neke začkuljice da bi bio važan. Pokazalo se da tu uopšte nije bilo problem. Mi smo to napisali znajući da će se nešto tako i tražiti. To uopšte nije problem. Iskreno, nakon te priče da je to neprihvatljivo, da je to sve protiv Republike Srpske, pokazuje se da to nije bilo tačno, da je ova izjava u interesu Republike Srpske, pokazalo se da Dodik po dobrom starom običaju voli da zagalami, a onda na kraju se to ispotpisuje. Ovdje će se, nadam se, postići kompromis pa se i on pridružiti, a to što on voli da drži predavanja pa na kraju potpiše, ajde, ostavit ćemo taj osjećaj i utisak. Možda zato što ste ga zaobišli u svemu ovome? Nisam ja nikada nijednog trenutka zaobišao. Ja sam samo radio onaj dio posla koji smo se dogovorili na sastanku sa Mogherinijevom. Mi smo tada rekli da ćemo mi dati prijedlog, mi smo dali prijedlog, gospodin Dodik je informisan, imao je vremena, davao je svoje primjedbe, imali smo posle toga zajednički sastanak, ali objektivno, noseću odgovornost za tu izjavu sam imao ja i vjerovatno on to tumači kao neku vrstu svog političkog udara na njega, iako ja ne mislim da jeste, on je značajna politička ličnost koju ne možete zaobići, ja to nemam ni namjer, kao što su i ostali lideri drugih partija značajni, ne možete ih zaobići. Očekujete opstrukcije možda nove ne po tom pitanju? Ne, zato što su svi shvatili da im je to interes. A interes je svima nama. Da ta šansa postoje. Evropa je nama ipak olakšala otvaranje vrata i preduslove za dobivanje statusa kandidata. Rekla, ajte prvo napravite par ekonomskih reformi, na bazi njih dobit ćete ratifikaciju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Nakon toga, u pozitivnom ambijentu koji bi trebao biti, riješite problem sa idući Finci i vi ste kandidat. A kad je zemlja kandidat, iskreno, ja mislim da će ta naš status potrejati barem 8 do 10 godina, ali je to i naj
korisniji status za jednu zemlju, jer tada najviše dobiva novca da se pripremi za članstvo, a ne daje ništa. I volio bih, želio bih i uraditi sve što mogu da u ovom mandatnom periodu Bosna i Hercegovina dobije status kandidata za Evropsku uniju. Ekonomija je u prvom planu nove evropske inicijative. Kada bi evo građani Bosne i Hercegovine mogli očekivati ili osjećati konkretne rezultate toga? Da se ne varamo i ne lažemo, neće to brzo biti. Bosna i Hercegovina je u dubokoj ekonomskoj krizi koja dugo traje. Bosna i Hercegovina je imala vrlo negativan imidž, ozbiljni investitori u nju nisu dolazili. Bosna i Hercegovina prvo mora omogućiti status domaćoj privredi da ona počne da funkcioniše na pravi način, pa će tek nakon što domaća privreda bude imala dobre rezultate i ozbiljni strani investitori doći. Niko nije htio doći u jednu zemlju u kojoj je sve pogubljeno, u kome jednostavno nije bilo koncepcije, u kome su svi pričali o svemu osim o ekonomiji, u kome su svi promovisali teme i bavili se stvarima koje nisu vezane za stvarni život. I potraće dok te promjene počnu davati rezultate. Treba prije svega promijeniti sliku u ovoj zemlji. Umjesto jedne negativne slike koja je stalno sukob, pokušati napraviti sliku koja se pokazuje da se ipak nešto može raditi, popraviti saradnju sa susjednim zemljama, zajednički djelovati da privuku ozbiljne investitore. Sticam okolo bio sam u Južnoj Koreji. To je neka partijska aktivnost bila, ali odmah nakon što sam izabran, sam onda imao priliku da budem i sa predsjednicom Koreje i sa šefom njihove partije koja drži sve poluge vlasti u Južnoj Koreji. Pitao sam ih imali šansi da pokušate, pošto ipak država kod njih utiče i na te investitore, da nam obezbedite da neki Samsung, neka Kia, neki Hyundai nešto napravi na ovom prostoru. Vrlo jasna poruka, gospodine predsjedniče, gospodine Ivaniću, ako bi zajedno Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora, Makedonija imale neki zajedno koncept, onda bi imalo logike. Inače, pojedinačno mali ste. I to je, mislim, jasno. A ozbiljni su investitori, ozbiljne su firme u pitanju, ali da ne treba odustajati, ne treba i da je naša obaveza da to pokušamo raditi, jeste. Je li ta klima nekako između političkih lidera sazrla? Da se konačno počnu rješavati? Nije u potpunosti, ali je bolja. Nije još uvijek sazrla do kraja, što da sad kažemo, sad smo u nekom super pozitivnom stanju. Nije, ali je puno bolja nego što je bila ranije, sa više razumijevanja idemo i ne znam koliko primjećate, manje je zapaljivih nastupa, manje je, čak i kad bi se ranije neka od tema iskoristila za žestoke reakcije i napad, pokazuje se da toga sve manje ima. Dakle, na svim stranama je ipak veća tolerantnost i očita spremnost da se pokuša napraviti pozitivni ambijent. Jer nekako tome prilog, čini mi se, ide i evo ovo formiranje vlasti. Jeste da je malo zapelo u federaciji, ali evo, za praktično 3 mjeseca od izbora gotovo imamo konture, odnosno imamo skoro formiranu vlast, što se nije moglo ni pomisliti u nekim prethodnim ranijim periodima. Evo. Pa ja isto mislim da će ovo konstituisanje vlasti biti među efikasnijim, među najbržim u cjelini. Samo da je završi taj problem još u federaciji, posebno oko izbora potpredsjednika iz reda srpskog naroda. I mislim da smo onda sve završili i da do polovine februara ćemo imati vlast na svim nivoima. Što bi bilo, priznajte za Bosnu i Hercegovinu, ipak jedno pozitivno iznenađenje, s obzirom da je u prošlom mandatu to trajalo više od godine dana. Od novog vijeća ministara očekujete sistem reciprociteta, jel, kada je pitanje zaštita domaćih proizvođača. Što bismo takvim mjerama dobili, odnosno imali nešto što bismo u tom sistemu izgubili? Moje iskustvo je pokazalo da se puno necarinskih barijera koristi kod ograničavanja izvoza iz BiH. Masa nekih proceduralnih razloga. Recimo, naš izvoznik na deklaraciji napravi malu gramatičku grešku u jeziku, zabrani se uvoz toga, a istovremeno u Bosni i Hercegovini se to ulazi bez većih posebnih problema. Tamo gdje mislimo da je u pitanju zaista neprincipijelno neograničavanje izvoza s naše strane, ja iskreno mislim da moramo isto reagovati. To znači ako naš proizvođač mora da potroši 10 do 15 dana dok prođe sve birokratske procedure, mora tako i njihov. Nema drugog načina, iz koja god zemlja da je u pitanju, nema drugog načina da čuvate svoje. Ja sam protivnik uvođenja carina, uvođenja kvota, zatvaranja tržišta,
Ali jednako tako ne mogu da prihvatim da naše preduzeća ne mogu biti ravnopravna kad treba da izvezu negdje drugdje. Ne može ovo tržište biti potpuno otvoreno, a druga zatvorena za nas. Treba da ovo naše bude otvoreno, ali drugi moraju biti otvoreni za nas. Ako primijene necarinsku neku barijeru, znajte da će ja biti za to da se to radi. Zašto do sad nije rađeno? Vjerovatno od straha pred međunarodnim institucijama, da će neka od međunarodnih institucija da reaguje i neko nekog smijeni. Nema to. Ne smiju političari, ministri, odgovorne osobe za brigu o našoj privredi na takav način razmišljati. Moraju stati čvrsto iza naših preduzeća. Imali smo u proteklim godinama i primjera, konkretno je bilo sa Republikom Hrvatskom, tako tih nekih nesporazuma, kad su naši predstavnici vlasti malo zagalamili, rekli nećete ni vi, i onda su neke stvari zaista brzo rješavale. Upravo i mislim da to jeste način kako možemo pomoći našim preduzećima. Ostavimo mi njih same. Ta preduzeća neće biti u stanju ništa da naprave, jer bit će jednostavno testirati na njima strogoću. Kako će u svemu ulogu imati predsjedništvo? Može li se očekivati neka vrsta ekonomske diplomatije, ekonomske ofanzive? Predsjedništvo nije formalno odgovorno za to, ali predsjedništvo u ovom sazivu jeste, ajde da kažem, politički tijelo u kojem se nalaze tri, najmanje dvije jake političke ličnosti, evo mogu reći sve tri, koje onda preko utjecaja na većinu savjeta ministara mogu bitno utjecati i na ekonomska kretanja. Više politički kao lideri partija, lideri blokova, nego kao formalna nadležnost predsjedništva. A zato predsjedništvo kao tijelo je politički zanimljivo svuda u svijetu. I predsjedništvo može, i ja mislim da bi to trebalo uraditi u nekom, ajde da kažem, ne baš odmah jer imamo drugih prioriteta, ali tamo već kad se uđe u neku vrstu rutine, predsjedništvo trebalo da napravi koncept pokušaja pristupa nekolicini velikih investitora da pokuša barem jednog u ovom četvrtogodišnjem mandatu dovesti ovdje. S tim da bi jako dobro bilo da to bude investitor koji za sobom povlači i traži isporuku puno malih, sitnih dijelova, da se na to na neki način pokuša napraviti neki grozd, neki klaster naših domaćih preduzeća. Mi takvog investitora nemamo. Tu ima malo u federaciji pokušaja da to bude Volkswagen pa da se preslake pojedini dijelovi naprave, ali još uvijek ni tu nije dovoljno. I tu treba pojačati aktivnost i sigurno bi svi imali efekta od takvih stvari. Dakle, treba nam koncepcijski jedna ili dvije ozbiljne investitore koji su u stanju da onda angažuju veći broj tih malih preduzeća koja bi u stanju da rade pojedine dijelove. Šta je to? Mislim da je to kao ideja prisutna, ali treba polako pokušati izvršiti neku konkretizaciju. Ako ko može privući vlasnike, ključne ljude iz tih firme, onda može u Bosni i Hercegovini predsjedništvo zbog težine koju ima. Mandatar za sastav vijeća ministara, gospodin Denis Vizić, ima jednu zanimljivu ideju koju je javno izrekao čak i u našem programu, u našem dnevniku, a to je formiranje, odnosno uspostavljanje razvojne banke na nivou Bosne i Hercegovine uz ostajanje razvojnih banaka na nivou entiteta. Smatra da bi bilo lakše doći do povoljnih sredstava iz evropskih zemalja. Kako vi vidite ovu inicijativu i ima li tu perspektive? Kao ekonomista, ja sam inače veliki protivnik nekih privilegovanih državnih banaka. To sebi mogu priuštiti velike zemlje koje imaju značajan potencijal, kao što su Kina, Rusija, Sjedinjene Američke Države, i koje onda te razvojne banke svoje obično koriste za plasmane svojih proizvoda, izvoz, ovo što Kina sad posebno jako radi, a to je obezbjeđuje sredstva i vrši radove u zemljama van Kine. Most u Beogradu, termoelektrana u Stanarima i slične projekte. Male zemlje, razvojne banke u malim zemljama, koncepcijski mislim da je to dosta teško, ali ako bi to bila saglasnost institucija Republike Srpske Federacije, međunarodnih finansijskih institucija, ne bih imao ništa protiv. Lično sam vrlo pesimističan. Ja inače mislim da su razvojne banke, njihova pretpostavka je da će oni davati kredite jeftinije nego komercijalne. A to da znači da će privilegovani uvijek imati lakši pristup tome da tu nema fair odnose, pokazalo se. Zato ja to i ne bih radio, jer mislim da to onda uvijek završi u tome što krediti počne dobivati ljudi bliski partijskoj strukturi i strukturi koja je tog trenutka na vlasti. Evo imamo proteklih dana na neki način aktuelnu priču. Vlast je evo na neki način formirana.
jeli, malte ne. Već se traži smjene na državnom nivou. U pitanju je gospodin Šefik Džaferović, predsjedavajući parlamenta. Smjenu traži SNSD. E sad, jedni kažu da je to dobro smišljena priča, da se u to vuče Savez za promjene i dovede u situaciju da podrškom smjeni Džaferovića praktično dovede u pitanje formiranje vlasti u Bosni i Hercegovini, ili da nepodržavanje bude na odaru priča SNSD-a i Milorada Dodika? Ja mislim da je tu potpuno jasno da se oko toga digla velika medijska galama. Objektivno imate optužbe koje iznio gospodin Kebo, na koje se SNSD poziva. Gospodin Kebo je potpredsjednik federacije, dakle dosta jaka politička figura. S druge strane, gospodin Džaferović je jedan od simbola SDA, ozbiljne političke stranke. Naše mišljenje Saveza za promjene bilo je da tu temu ne treba politički zloupotrebljavati dok god tužilaštvo ne kaže neki svoj stav povodom tih dokumenata koje je dobilo. Suviše to ozbiljno da bi tužilaštvo moglo izići iz toga. Dovoljno je da kaže ima elemenata da se radi istraga i mi ćemo onda imati svoj stav. Ako ima elemenata da se radi istraga, zato što su pitanje specifični pod navodnicima zločini, onda bi bilo dobro, a i sam gospodin Džaferović je rekao da bi on odmah otišao ako to neko kaže, a ako nema, onda zaista nema smisla zloupotrebljavati tako tešku temu zarad kratkoročnih političkih ciljeva. U toj varijanti ja mislim da gospodin Džaferović treba i mora da ostane na ovom mjestu. Dakle, ključ odluke jeste u pravosudnim organima. Ja znam da u Republici Srpskoj odmah ima priča, ali to je BiH nivo i on to ništa neće uraditi, a ja sam onda postavio pitanje kako kantonalni sudovi mogu da sude za ratne zločine. Znam mnogo ljudi koji su čiji predmeti bili na kantonalnim sudovima. Zašto onda tužilaštvo Republike Srpske ono ne kaže svoj stav povodom tih dokumenata i da ono kaže ima li ili nema elemenata za otvaranje istrage? SNSD je prošlu sedmicu parlamenta upravo o ovoj temi napustio. Najavio da će ponovo to uraditi. Hoće li takav odnos imati posljedice po rad parlamenta i sve one reforme koje trebaju da se otvaraju, rade i završavaju? SNSD ne može blokirati rad parlamenta, barem nekad je u pitanju predstavnički dom. On može eventualno, ako je za to saglasan i DNS, bojkotovati rad Doma naroda i može spriječiti kvorum. Ne mislim da će on to raditi jer to nije politička argumentacija, to je bojkot. I nema ni interes. U krajnjoj liniji, zbog ogromnih finansijskih problema koji postoje u Republici Srpskoj, interes SNSD-a je, mogu se slagati ili snagati s nama, ali da institucije funkcionišu, to je jedini način da se dobiju i sredstva od MMF-a i da se otvori mogućnost druge finansijske podrške, a bez te dodatne međunarodne finansijske podrške oni ne mogu izdržati ekonomski sa stabilnim budžetom. Zato ja ne očekujem verbalne priče, ali osim verbalne priče, suštinski poteza ne. U Bosnu i Hercegovini, evo, nakon izvjesnog vremena stigla je nova američka ambasadorica, imali ste priliku s njom i razgovarati, primili ste njene akreditive. Kakva će politika Sjedinjenih Država, po vašem mišljenju, biti u narednom periodu kada je u pitanju naša zemlja? Koncepcijski, očito je da je Bosna i Hercegovina, da kažem, stavljena pod kišobran Evropske unije. I da je Evropska unija na međunarodnoj sceni dominantni igrač koji se bavi Bosnom i Hercegovinom, i to je potpuno prirodno, s obzirom na našu želju da uđemo u Evropsku uniju, s obzirom na činjenicu gdje se nalazimo. Međutim, Sjedinjene Američke Države kao velika sila i kao sila koja je napravila ogromne napore da ovdje obezbijedi mir i stabilnost i koja je autor Daytonskog sporazuma, će biti prisutna. I sasvim sigurno to nikad neće biti prostor u kome Sjedinjene Američke Države neće imati svoj stav. Ali mislim da će biti u funkciji Evropske unije i mislim da će u osnovi podržavati koncepciju i politički pristup koji zagovara Evropska unija. I mislim da nije realno očekivati od Sjedinjenih Američkih Država neke sad posebne druge inicijative mimo ovoga što radi Evropska unija. Najaktualna vijest iz regiona svakako je izbor Kolinde Grabar-Kitarović za predsjednicu Republike Hrvatske. Kako će to uticati na odnose Hrvatske i Bosne i Hercegovine? Već imamo nekih iskrica na relaciji Beograda i Zagreba, a opet odnosno na predsjednice, izjave predsjednice koje je proteklih dana davala nakon izbora. Pa moj bi isto savjet bio da se ta izborna i predizborna retorika malo spusti. Potpuno je razumljivo da u izbornoj noći kad se pobjedi ima malo euforije,
ali mislim da sad već vrijeme da se retorika uđe u onu normalnu fazu kako bi trebalo biti rutinskih razgovora i rutinskih izjava. Ne očekujem ja neke promjene u odnosu između Hrvatske i Bosne i Hercegovine zbog toga. Možda će malo vidljivija i malo direktnija nego što je to bilo u prošlosti biti zainteresovanost Hrvatske za poziciju Hrvata u BiH, ali ne ništa dramatično i ništa što bi moglo da ugrozi dobru saradnju između BiH i Hrvatske. Gospođa Grabar-Kitarović je žena koja je godinama bila na međunarodnom planu, bila je ministar inostranih poslova, ja i ona se jako dobro znamo, 4 godine smo zajedno radili. Ona zna međunarodnu politiku i mislim da sve ove izjave koje su bile dane bile što davane u funkciji zahvale HDZ-u zbog mogućih predstojećih opštih izbora u Hrvatskoj, a manje okrenute međunarodno. Mislim da je to sad prošlo, vjerujem i nadam se da će se stvari ući u tu neku normalniju fazu. U njoj očekujem sasvim normalnu i korektnu saradnju. Naš je interes da to naravno bude i dobra regionalna saradnja i da i Hrvatska i Srbija i Bosna i Hercegovina i Crna Gora i Makedonija zajednički dobro sarađuju. Je planirana skora posjeta predsjedništva, ne znam, Zagrebu gore, predsjednici i obratno? Mislim da će sigurno predsjedništvo biti prisutno. Vidjet ćemo u kom kapacitetu kod inauguracije. Mislim da tu, kad sam ja u pitanju, ostaje malo otvoreno zbog pitanja Kosova, ali vidjet ćemo kako, vidjet ćemo šta će se to desiti kad dođe vrijeme. Bili ste u Beogradu već, ali kako srbijanski zvaničnici gledaju na situaciju u Bosni i Hercegovini i kako će se saradnja na tom planu odvijati u budućnosti? Mislim da je stav koji je izrečen kod njih, otprilike u jednoj rečenici, mi volimo Republiku Srpsku, a uvažavamo i interes nam je stabilna cjelovita Bosna i Hercegovina, najbolji mogući odgovor. Dakle, logično je da se postoje emotivne veze između Beograda i Banja Luke, da postoji neka vrsta nacionalnog identiteta i tu ne vidim ništa sporno, ali Beograd jasno rekao, naš interes je stabilna, cjelovita Bosna i Hercegovina. Što znači da je i vrlo korektna ravnoteža u tome napravljena i to zaista jeste stav, to sam imao priliku i da vidim. Beograd jeste zainteresan za dobre odnose sa Sarajevom, Beograd snažno pokušava da grabi prema Evropskoj uniji, imao je jako pozitivne ocjene tih napora u prošlih nekoliko godinu, dvije dana. I mislim da može biti čak i podstrek nama da se i mi još angažovanije tom pitanju posvetimo. Ja ne vidim ni tu ni jedan poseban razlog za bilo kakvo zatezanje međusobnih odnosa. Međunarodna demokratska unija u Sarajevu održava dvodnevni i trodnevni sastanak. Domaćin ste, dakle, vaša partija PDP i Stranka demokratske akcije. Koji je i koliki značaj ove organizacije kada je u pitanju ovo konkretno Bosna i Hercegovina i šta možemo očekivati od sastanka? Ja mislim da je to asocijacija koja će tek u vremenu koje dolazi dobivati veći značaj. Kako se međunarodna politika globalizuje, tako i te institucije na globalnom svjetskom planu dobivaju više značaja. Mi smo sad imali situaciju, vidi se da je Evropska narodna partija jedna od ključnih instrumenata u Evropskoj uniji. Zašto? Zato što je Evropska unija kao regionalna institucija bila tako bitna. Kako se stvari dižu, kako globalne institucije postaju važne u ovom savremenom dobu, tako će i ove globalne partijske asocijacije imati sve veći značaj. Partije, narodnjačke partije su tim nekim zajedničkim ranije davale manji značaj, jer uvijek to bilo jedna od ključnih stvari je identitet naroda kod narodnjačkih partija. A globalizacija podrazumijeva i onda su malo izbjegavale formiranje toga. Mislim da će to biti izuzetno značajno, samo činjenica da ste imali jednu od tako uglednih ličnosti kao što je gospodin Howard, jedan čovjek koji je praktično Australijom kao velikom zemljom upravljao ne znam koliko deseta godina, a sad nakon njega dolazi aktuelni premijer Novog Zelanda, pokazuje da su to ozbiljni ljudi i ozbiljne institucije. Meni je izuzetno drago što smo i mi iz PDP-a, ali i iz SDA u toj asocijaciji. To znači da smo prisutni, uvaženi, da na neki način možemo djelovati pozitivnije, stvarati malo drugačiju sliku o svima nama. I ne bih davao, dakle, neki
istorijski značaj, ali mislim da je izuzetno bitno i mislim da je značajno što je taj izvršni komitet koji se ovdje okuplja u ovim danima uzeo za sjedište Sarajevo, uzeo za odluku da to uradi u Sarajevu, da to pokazuje da smo mi već se unutar te asocijacije nametnuli i da smo vrlo prihvaćeni kao ravnopravni učesnici toga što je za ovu fazu sasvim dovoljno. Gospodin Ivanić, hvala lijepo što je za izdvojeno vrijeme i što ste bili gost Dnevnika Plus. Hvala vam.